Račun pred kraj godine svode u područnom centru Poreske uprave Bijeljina. Podaci s kraja 11. mjeseca potvrđuju da je Poreska uprava ispunila svoj plan. Naplaćeno je mnogo više direktnih poreza u odnosu na prošlu i prethodne godine. Na ivici ostvarenja plana su i u ovom područnom centru Poreske uprave. Mi smo zaključno sa 30.11. imali ostvarenje plana od 99%. Ja se nadam do kraja godine da ćemo mi svoj zadatak izvršiti, samo još jednom da podsjetim da je Poreska uprava zadužena za naplatu direktnih poreza. Znači, porez na dobit, doprinosi, naknade, opštinske koncesione naknade, opštinske naknade i tako dalje, za razliku od uprave za indirektno koja je zadužena i nadležna za indirektne poreze. Što se tiče ovog centra, rekoh, mi smo u principu zadovoljni i smatramo da je poreska disciplina u odnosu na prošlu i prethodne godine u usponu. Što samo govori o tome činjenica da smo mi ove godine i naplatili više nekih 6-7% u odnosu na isti period prošle godine. Inspektori ovog područnog centra izvršili su tokom godine oko 500 kontrola izdavanja fiskalnih računa, a 50% njih uočene su nepravilnosti. Zaštitne mjere su izrečene u 75% slučajeva. Smatram da su poreski obveznici na višem nivou svijesti, da tako kažem, i da imamo mnogo manje izrečenih zaštitnih mjera i da će i u buduće biti sigurno još manje. A ovo što sad radimo, mi smo evo na kraju krajeva i naša je obaveza i naloge dobili malo da pojačamo kontrole pred kraj godine, pošto se po prirodi stvari slave su i novogodišnji praznici i naš svijet iz dijaspore dolazi, veći su prometi, da malo pojačamo kontrole. Mi radimo i popodne i za dane, vikende. Ja ovom prilikom apelujem na sve poreske obveznike da posluju zakonito, da ne dovode sebe u priliku ni naše inspektore da im se izriče zaštitna mjera. Mislim da su mnogi već toga svjesni, a imamo tako neke izolovane slučajeve i nažalost još imamo tih slučajeva da moramo da izreknemo tu mjeru, a ja se nadam da kako vrijeme bude odmicalo, toga će biti sve manje. Iz ovog područnog centra apeluju i na poreznike poreza na nepokretnosti s obzirom da su rokovi za plaćanje istekli, da do kraja godine izmire svoje obaveze po ovom osnovu. I obično se u ovom zadnjem, ajde tako kažem, periodu decembra mjeseca u drugoj polovini povećava ta uplata, da svi izmire svoje obaveze kako ne bi došlo u situaciju da podnosimo prekršajne prijave, a svi oni koji nisu prijavili svoje obaveze, nisu prijavili svoju nepokretnost, da to učine. Nažalost, imamo još dosta vlasnika nepokretnosti koji nisu prijavili svoju imovinu. Mi smo u par navrata i u dogovoru i u saradnji sa organima opštinske vlasti dogovorili, jer po novom zakonu o porezu na nepokretnosti dužnosti opština, s obzirom da je to isključivi prihod lokalne zajednice, da nam obezbijede adekvatnu bazu podataka i Poreska uprava po zakonu o porezu na nepokretnost može u ime obveznika, vlasnika nepokretnosti da podnese poresku prijavu. Mi znamo da je na sceni princip samo prijavljivanja i nije ni fair da mi samo gonimo naplatu i od onih koji su prijavili, a oni koji nisu prijavili da ne preduzimamo ništa. To u narednom periodu će biti glavni zadatak kako Poreske uprave, tako i naše opštine. Inače, naplata poreza na nepokretnosti na području Bijeljine je na zavidnom nivou u odnosu na druge lokalne zajednice u Srpskoj. Mi smo od ukupnog zaduženja preko 80% naplatili, a ovaj ostatak je iz razloga što nisu riješeni neki imovinski odnosi, iz razloga što nisu završeni ostavinski postupci oko nasljeđivanja i normalno još jedan dio koji vuče znatan procenat je naših ljudi i vlasnika nepokretnosti koji ne žive ovdje, koji ne dolaze svake godine, ali ovo je, ja napominjem još jednom, jedini javni prihod gdje je naplata uvijek izvjesna, zato što postoji nepokretnosti mi, ako se ne plati na vrijeme, preduzimamo mjere prinudne naplate, pa u krajnjoj liniji, opet kažem, iako to ne rado činimo, upisujemo hipoteku, pokrićemo izvršne postupke i tako naplaćujemo. Gradska uprava, kaže Vulović, uglavnom redovno izmiruje svoje obaveze prema Poreskoj upravi, iako je svojevremeno bilo, napominje, proklizavanja u plaćanju, pa zatim i blokade računa grada. Mi ne pravimo razliku između običnih poreskih obveznika, preduzetnika, pravnih lica i javnih ustanova. I što se tiče opštine Bijeljina ili drugih opština, mislim da je uglavnom plaćanje redovno. Nama jedino, vi znate dobro i šira javnost zna da je nama problem malo sa zdravstvom i tim institucijama koje su naslonjene na zdravstvo, to nam malo kasni. I ja se nadam u narednom periodu, pošto je u najavi i podizanje nekih kredita vezano za već dospjele
dugove i za neke ranije reprograme, da će se i oni konsolidovati, da će plaćati, ali što se tiče ovih redovnih plaćanja, svi oni koji posluju, ajde da kažemo pozitivno, koji nisu u nekom financijskom problemu, uglavnom se obaveze izvršavaju redovno, a oni dužnici koji se vode u našim evidencijama, njih ima iz ranijih godina, od 2000 pa na ovamo, to uglavnom je i nenaplativo. Šta će s njima biti u narednom periodu, naredne godine, da li se podlači takva crta ili ne, jer oni su teret, balast poreskoj upravi, zato što ja nekad imam običaj da kažem, oni i dobronamirni i nedobronamirno pominju to. Kad bi poreska uprava platila koliko se duži, jednostavno mi moramo shvatimo da ima dosta iz ranijeg perioda firmi koje su stvorile dugove, koje ne postoje više, koje su bile fiktivne firme, sve vlasti su to zakačili, mi to dobro znamo, jednostavno gomila su se ti podaci, a imamo s druge strane i firmi koje su propale, nažalost, koje su bankrotirale i da jednostavno nije moguća naplata. Ovaj područni centar na nivou Republike upisao je najviše hipoteka, napominje Vulović. Mi smo sami upisali zajedno više hipoteka nek svi područni centri u čitavoj Republici. E sad je to procedura zakonska, se pokrene izvršni postupak, da se vrše naplate i tako dalje. Jednom riječju, Poreska uprava je, mislim, ostvarila svoju misiju u ovoj godini kao i ranijih godina. Nastojimo da imamo što bolje rezultate, a isto tako nastojimo i da nas poreski obveznici doživljavaju kao partnere. Cilj nam nije da kažnjavamo, ali moramo raditi na tome da obezbijedimo ravnopravan privredni ambijent za sve poreske obveznike, kažu u ovom područnom centru.